Halelija, dignite ruku u zrak. Halelija, recite zajedno sa nebeski oče. Hvala ti da nas ti vodiš u pobjedonosnom hodu. Iz slave u slavu, iz pobjede u pobjedu. Hvala ti da preda mnom jesu bolja vremena, jesu veće pobjede, jeste veće izliče tvoga duha u mom životu i kroz moj život. Oče, u vjeri ja to primam i ja to oslobađam u Isusovo ime. Amen. Haleluja, slava Bogu, haleluja. Vjeruj za velike stvari. Bog je dobar Bog, haleluja. Vjeruj Bogu za velike stvari. Amen. Haleluja, znate, razmišljamo zapravo o tomu što bi željeli, kako bi željeli, obično ljudi razmišljaju da se dogodi u ovoj godini i to nije ništa samo po sebi zapravo loše, međutim prva stvar koja meni jeste na srcu jeste mnoštvo spašeni, haleluja. Ja želim vidjeti da se ljudi spašavaju, da dolaze u crkvu, da crkve rastu, haleluja, i da imamo probuđenje zapravo koje dolazi od Gospodina. To je jedna velika stvar koju ja želim da se dogodi u Hrvatskoj. I znate što? S Bogom je sve moguće. Amen. Amen. Haleluja. To mi je na prvom mjestu zapravo što želim vidjeti. Druga stvar koju želim vidjeti u ovoj godini jeste novi prostor za crkvu. Haleluja. Amen. I ja vjerujem da Bog ima te stvari za nas, haleluja. Ja vjerujem da će one doći zajedno naprijed. Ja bih želio večeras zapravo početi govoriti i nadam se da ovaj cijeli mjesec ćemo zajedno napraviti jedno obećanje pred Gospodinom, haleluja. Svatko od nas za sebe zapravo i svatko od nas zajedno također da napravimo jedno obećanje pred Gospodinom da ću ovaj mjesec moliti više nego što sam molio prošle godine. Haleluja. Ne mislim sve ukupno više, ali u mjesec dana što sam više u prošlom mjesecu molio, ovaj mjesec ću moliti zapravo više nego što sam molio. Haleluja. Znate, neki od vas to sigurno znaju, Charles Wesley je rekao, izgleda da Bog ne može učiniti ništa na zemlji dok njegov narod ne počne moliti. Haleluja. Ako želimo da Bog učini neke stvari za nas i kroz nas, ako želimo da se dogode među nama, pjevamo zajedno da Zagreb će se spasiti i to definitivno ja sam siguran da svi mi želimo zapravo, je stvar u tome da moramo početi moliti. Bog ne može učiniti stvari ako njegov narod ne moli. U temelju velikih Božjih djela ili stvari koje Bog čini jeste molitva. Molitva jeste pokretar zapravo onoga što Bog čini. Nakon uskrsnuća zapravo narod Boži je pripravio put za Božju volju kroz molitvu. Znate, vrlo često mi mislimo stvari će se dogoditi zapravo, ne moramo uopće moliti, ne moramo ništa raditi, same od sebe one će se dogoditi. Otvorite zajedno sa mnom Evanđelje po Luki, 24. poglavlje, od 50. stiha do 53. stiha stoji pisano. Izvede ih van sve do Betanije, podiže ruke svoje pa ih blagoslovi. I dogodi se dok je blagoslivljao da se odmakne od njih i bi uznesen u nebo. Oni mu se poklone pa se s velikom radošću vrate u Jeruzalem. I pogledajte što su onda činili. Kaže, i bijahu svo vrijeme u hramu hvaleći i blagoslivljajući Boga. Amen. Bijahu svo vrijeme u hramu, hvaleći i blagoslivljajući Boga. U djelima 1.14 zapravo stoji drugačiji malo opis toga, kaže. Dodatak jedan zapravo onomu prije. Svi ovi bijahu jednodušno postojani u molitvama i molbama zajedno sa ženama i Marijom, majkom Isusovom i s braćom njegovom. Haleluja. Zamislite što su zapravo oni uradili prije nego što se dogodio Pentekost, prije nego što se dogodilo izliće Duha Svetog, prije nego što slava Božja zapravo jeste došla na njih tamo u Jeruzalemu. Ono što su oni radili jeste zapravo da su slavili, hvalili Boga, molili se Bogu.
Haleluja. Ta molitva zapravo pripravljenje, ta molitva pripravlja je put da se izlije slava Božja. I ono što mi kao kršćani trebamo razumjeti jeste da molitva nije nužna zbog Boga. Bog nužno ne treba zapravo našu molitvu. Znate zašto je molitva na prvom mjestu nužna? Zbog toga što đavo želi spriječiti da Bog učini u našim životima ono što je rekao da će učiniti. Đavo želi spriječiti da Božja obećanja budu ispunjena u tvome i u mome životu. Da u našoj generaciji zapravo Bog ne može uraditi svoju volju. To je ono zašto đavo radi i zašto nastoji spriječiti molitvu. Haleluja. Zbog toga zapravo naša molitva jeste jako važna i jeste jako bitna. Ako ne molimo zapravo, neće se pokrenuti ruka Božja u našem životu i među nama. Čovjek ima pravo na zemlji. Sjetite se da će Gospodin suditi, pismo kaže, zbog toga što je sin čovječiji. Sudit će svim ljudima. Zašto? Kaže, zbog toga što je sin čovječi. Haleluja. Mi smo sinovi čovječi. Reste, ja sam sin čovječi, kćer čovječi, ako hoćete. Amen. I znate što? Vi imate određeni autoritet. Kao sinovi čovječi, vi imate određeni autoritet na zemlji. Zbog toga kad vi molite zapravo, Bog čuje vaše molitve. Haleluja. Bog čuje tvoju molitvu, Ivane. Amen. Haleluja. Bog čuje vaše molitve, jer vi imate autoritet, vi imate pravo, vi imate vlast da dignete svoj glas pred Bogom i da vas Bog čuje. Haleluja. Ako ne mislite da vas čuje, govorite glasno. Haleluja. To neće Bogu pomoći, ali možda vama pomogne. Amen. Haleluja. Kaže, ako nismo čuveni u nebu, ako nas se nije čulo u nebu, kaže, barem smo glasno molili. Haleluja, slava Bog na tome. Amen. Haleluja. Well, šalim se malo. U svakom slučaju, Bog zapravo je dao čovjeku, muškarcu i ženi, pravo da moli i da dozove određene stvari da se dogode na licu zemlje. I ponekad mi to ne razumijemo. I zbog toga, nažalost, mnogi ljudski problemi nisu riješeni jer ljudi ne mole i jer ljudi ne mole kako treba. Recite, ne mole i ne mole kako treba. Amen. Haleluja. Važno je moliti i važno je moliti kako treba, ali večera zapravo nećemo govoriti zapravo o ovom drugom dijelu. Možda tek tako ćemo se mrvicu toga dotaći. Haleluja. Bilo da je u pitanju osobni dobitak ili probuđenje u crkvi ili nekoj zemlji, u temelju toga leži molitva. Haleluja. Bilo da je u pitanju neki osobni dobitak, može biti duhovne naravi, može biti duševne naravi, može biti fizičke naravi, materijalne naravi, na bilo koji način, bilo znači da je u pitanju osobni dobitak nekog pojedinca, muškarca ili žene, ili probuđenje u crkvi i promjena zapravo nacije, odnosno zemlje, u temelju toga leži molitva. I da vam kažem, ako u temelju nema molitve, onda toga neće biti. Haleluja. Znate, mene je nedavno, kažem, već sam vam to jedan put rekao, oduševila me zapravo sestra Sanja. Ispričavši mi zapravo jedno svjedočanstvo koje su oni imali. Znate, oni su tek krenuli sa Gospodom, nisu znali jako puno, ali su doživjeli njegovu ljubav i vjerovali su da Bog može učiniti čudesa. I kaže, ona imala je prijateljicu, i sad nemojte uzeti ovaj detalj, 100% sigurno možda, ali je približno on točan zapravo. Valjda je 10 cm imala kraću nogu. Znate, kao dijete ta prijateljica je išla u bolnicu da joj lome kosti, da produžuju kosti. Znate kako ide cijela ta zapravo operacija kod nekih ljudi. Jer zapravo joj je noga bila kraća. I ona je odrasla zapravo, svejedno noga je ostala kraća, valjda 5-10, ne znam koliko točno centimetara, ali je značajno kraća. I ona
zajedno sa sestrom Sanjom shvatili su da Bog iseljuje. E znate što, trebali su imati konferenciju i one su odlučile 40 dana, mi idemo na post i molitvu da nju, da tu djevojku ili ženu Bog iseli. I one su svaki dan postile, svaki dan zapravo molile. I kad je došlo vrijeme konferencije, znate, sastanci su se završili i službenik nije molio, svećenik nije molio za njih. Haleluja. I znate što je bilo? Nakon službe one su došle njemu i rekle, čuj, bil se ti pomolio. Ajde kad hoćete. I on se pomolio i znate što? Bog je iscijelio tu djevojku, odnosno ženu. Kako je iscijelio? Da njena noga je zapravo narasla i ona je počela normalno hodati. I znate što? To iscijeljenje pokrenulo je masu ljudi zapravo da vjeruju Bogu i da se pokrenu prema onim stvarima koje Bog je želio tamo. Haleluja. Zašto se iscijeljenje dogodilo? Prije svega zbog toga što je Bog ljubav i dobrota. Ali znate što? Đavo neke stvari nastoji ukrasti i spriječiti da se dogode u našim životima. I one su svojom molitvom pokrenule stvari. Haleluja. Zato kažem, molitva leži u temelju mnogih dobrih stvari zapravo koje Bog želi učiniti i čini. I ovo je problem. Ako nema molitve, neke stvari se ne dogode. Neke stvari se ne dogode. Čitao sam nedavno zapravo za probuđenje u Pensacoli. Znate, pastor Kilpatrick, John Kilpatrick kaže, 3 godine su oni molili za probuđenje. I povremeno zapravo imali bi post. To su toliko ozbiljno uzeli, znate, da su napravili zastave, banere zapravo, koji su bili podsjetnici za njih. I na njima je pisale su različite stvari. Na jednom je pisalo duhovno ratovanje, na drugom je pisalo obitelji, na trećem za nespašene, na četvrtom mjestu za vlasti, onda je iscjeljenja i čudesa, zatim za pastore, za probuđenje ili drugačije banere, svugdje okolo su stavili po crkvi. I znate, svaki tjedan oni su molili za probuđenje i za te stvari. I znate, 3 godine ništa se nije događalo, ali oni su bili ustrajni. Oni su bili predani, oni su iz dana u dan, iz tjedna u tjedan zapravo nastavili i molili. I znate, 95. godine u svibnju, zapravo točno 7. svibnja, ono što se dogodilo, mama od pastora John Kilpatricka je umrla. I to ga je potreslo puno, puno više nego on što je mislio da će ga zapravo potresti. I onda, zbog smrti mame zapravo, jednostavno nije mu se dalo ni da propovjeda, ni da služi. I pozvao je svog prijatelja, Steven Hilla, zapravo da dođe služiti za dan očeva, 18. lipnja zapravo, u njihovoj crkvi. I on je došao i kaže, ništa se nije osjetilo, da je bila neka posebna atmosfera, da je bilo nešto drugačije na toj službi. Steven Hill je propovjedao zapravo o probuđenju, propovjedao o sili Božjoj, ali nikakva sila i ništa se zapravo nije osjetilo. Kaže, sve dok nije dao poziv da ljudi izađu na molitvu. Kaže, na jedan put on je ostao zaprepašten jer je atmosfera bila ono kao na nuli, znate, ništa značajno, ništa se ne osjeti. Oko 1000 ljudi je izašlo naprijed zapravo na molitvu. I na jedan put, pastor John Kilpatrick kaže, na jedan put u crkvi je zapuhao neki vjetar. Haleluja. Vjetar zapravo Duha Svetog je zapuhao i oni su počeli moliti i kad su počeli moliti zapravo ljudi su počeli padati dole pod silom Duha Svetoga zapravo. Neki ljudi su počeli plakati zapravo, neki su pali i jednostavno su imali različite manifestacije tijela koje su se događale tamo na licu mjesta. Kaže, Steven Hill je prišao John Kilpatricku i samo je rekao, još gospodine, više gospodine. I stavio je ruku na njega. Pastor John Kilpatrick je pao. 4 sata on nije ustao sa poda. Pod silom Duha Svetog zapravo. On je ležao dole na podu. Haleluja. Jer ga je Bog tako snažno dotakao. I znate, služba koja je trebala završiti oko 12, pola 1.
nije završila do tog vremena. Taj dan je trajala zapravo do 4 sata. Ali znate što se dogodilo? Ljudi koji su doživjeli zapravo silu Božju, počeli su zvati prijatelje, čak neke ljude koji su otišli ranije sa službe, i ljudi bi sa ručka došli zapravo u crkvu, i kad bi došli tamo, sila Božja bi dotaknula, udarla zapravo, i predivne stvari su se događale. Do 4 sata su zapravo ostali na toj službi. Haleluja. Jer se Bog pokrenuo. I znate što? Sljedeći nekoliko godina Bog je učinio izvanredne stvari tamo. Milijuni ljudi su zapravo došli primiti doticaj Duha Svetog. Ja se sjećam kad sam ja bio tamo u crkvi, znate, u Pensacoli, to je također bilo u vrijeme probuđenja. Ti uđeš unutra zapravo i nitko ti ništa ne govori, nitko ti ne propovjeda, niti je slavljenje počelo. Ja sam došao negdje otprilike sat vremena prije da nađem mjesto u crkvi. I ti sjedneš na svoje mjesto i osjetiš ljubav Božju, osjetiš da ti Bog govori, osjetiš tako snažno njegovu prisutnost. Haleluja. Kaže pastor John Kilpatrick, kaže, znate što, ništa od toga nije došlo bez molitve. I onda on kaže zapravo, ovako je rekao, ako zaustavimo molitvene sastanke, Božje djelo će stati. Haleluja. Molitva je u temelju mnogih stvari koje Bog radi. I ovo je predivna stvar. Znate, molitva nije ograničena na ljude koji imaju obrazovanje, na ljude koji imaju financije, na ljude koji imaju status. Ne, molitva je neograničena i svatko može moliti. I svatko može biti dionik kako probuđenja, tako promjena, kako u svom životu, tako u životu drugih ljudi. Svi mogu moliti. Haleluja. Molitva je ekstremno važna za nas kao kršćane. Ako ne molimo zapravo, taj duhovni život i očitovanje Božje u našem životu neće biti snažno. To je kao da ne jedeš. To je kao da ne dišeš. To je kao da prestaneš spavati. Znate, jednostavno, tvoj život ne bi bio normalan ako ti prestaneš činiti neku od ovih stvari. Dapače, ako prestaneš disati, gotov si. Haleluja. Međutim, ako prestaneš kao kršćanin moliti i imati kvalitetan molitveni život, ti ćeš polako jednostavno izaći iz onoga što je normalno i kršćansko. Haleluja. Zato moramo razumjeti, molitva je izvanredno važna. Nije važno da netko moli za nas, što ne znači da to nije važno. Važno je da mi molimo. Haleluja. Molitvom ograničavamo đavla i oslobađamo silu Božju. Haleluja. Mi ograničavamo zapravo njegovo djelovanje. Mi ograničavamo njegov utjecaj, kako u našim, tako u tuđim životima. I sigurno ne možemo iskusiti silu Božju ako ne naučimo moliti i ne naučimo prakticirati molitvu. Jer ima puno ljudi, sad ne želim na nikoga uperiti prst jer to mi ni na kraj pameti zapravo nije, ali ima puno ljudi koji su naučili puno o molitvi. Prošli su biblijsku školu, oslušali su 10, 15, 20 sati o molitvi učenja, različitog učenja. I da vam kažem, mogu učiti o molitvi, međutim, molitva bez prakse ne znači ništa. Haleluja. Mi trebamo biti molitelji, ne učitelji molitve, koliko zapravo biti molitelji. Haleluja. I naravno, ne možemo ni moliti kako treba ako ne znamo. Ali zato kad znamo, prakticirajmo. Haleluja. Izlazak, 3. poglavlje, od 7. do 10. stiha. I reče Gospodin, dobro sam vidio, znate, vjerojatno da vas posjetim zapravo o čemu se radi. Mojsije je došao do gorućeg grma, Gospodin mu počinje govoriti i ovdje Gospodin kaže, dobro sam vidio jad puka svojega koji je u Egiptu i čuo vapaj njihov zbog njihovih tlačitelja, ta poznajem ja muke njihove.
Zato sam i sišao da ih izbavim iz ruku egipatske i izvedem iz te zemlje u zemlju dobru i prostranu. U zemlju kojom teče med i mlijeko, u postojbinu Kananaca, Hetita, Amorejaca i Parižana, Hivijaca i Jebusejaca. I sad evo vapaj sinova Izraelovi doprije dome, a vidje i tlaku kojom ih Egipćani tlače. Haleluja. Taj vapaj zapravo o kojem ovdje pismo piše jeste njihova molitva. Oni su vapili Bogu u molitvi. I njihov vapaj je pokrenuo zapravo Božje djelo, pokrenuo Božju akciju. Morate zamisliti ovu situaciju malo. Ovo je narod koji je desetljećima tlačen. Ovo je narod koji je zapravo u jednoj vrsti ropstva. I taj narod vapi pred Bogom i poziva se pred Bogom. Ja sam siguran na Mojsija i na sve druge, pardon, na Abrahama i na sve druge u međuvremenu, i onda na jedan put Bog čuje taj vapaj. I kaže Bog, ja dolazim zapravo zbog toga što sam čuo njihov vapaj i želi Mojsija poslati da ih izbavi. Molitva je dovela Mojsija do Izraelaca da ih izbavi iz Egipta. Molitva je oslobodila znakove i čudesa koji su se dogodili u Egiptu. Molitva je donijela iscjeljenja, tako da pismo kaže u njihovim plemenima bolesni ne bijaše, izvede ih sa srebrom i zlatom i u njihovim plemenima bolesni ne bijaše. Zamislite sve blagoslove koje su Izraelci primili zbog toga što su vapili. Vapili u molitvi: Gospodine, dođi, Gospodine, održi svoje obećanje, Gospodine, pokrenu se među nama. Haleluja. Vapili, vapili, vapili prema Gospodinu. Haleluja. Molitva nam čini dobro. Haleluja. Molitva nam čini dobro, jer u odgovoru na naše molitve Bog zapravo čini dobre stvari u našem životu. Haleluja. I znate što? Neke stvari su od trenutne važnosti i bitne su nama, jer kao ljudi živimo ovdje u okolnostima u kojim živimo. A neke stvari su zapravo od vječite vrijednosti i važnosti. I tko god moli, imat će korist zapravo o svojoj molitvi. Sada možda spasenje, sada možda iscjeljenje, oslobođenje, financijski blagoslov, naklonost Božju ili nešto slično. A u vječnosti ni sami ne znamo koliko stvari ćemo primiti zbog toga što smo molili. Haleluja. Molitva pokreće Božju ruku koja mijenja ovaj svijet. Haleluja. Znate, puno je službenika Božji i ja sam izdvojio tu par osoba zapravo koji su imali jako svjedočanstvo glede molitve. Neki od vas ste čuli i znate za Katrin Kulman. Znate, kad bi ona služila ljudima, često bi ljudi zapravo padali pod silom Duha Svetoga. I prije su oni padali, ali za vrijeme njenih službi dosta, dosta često su padali. I znate što su novinari zaključili? Mora da ona ima kroz te svoje duge rukave negdje ugrađen elektricitet zapravo, niskog napona kojim ona dotakne ljude i oni onda padnu dole. Oni su to zapravo zaključili. I kad su joj to rekli, ona je rekla: da, da, imam ja Grega dole u podrubu. I jedan od novinara je otišao dole da slika taj agregat. I kad je došao dole, zapravo našao je ljude na koljenima koji mole. Haleluja. Ljude na koljenima koji mole. Haleluja. Kroz molitvu ti se možeš obući u silu Božju. Znate, kažu za Charles Finija zapravo da je putovao vlakom kroz nekoliko gradova. I kaže, kroz ta 2-3 grada koje je prošao zapravo vlakom, sila se Božja tako spustila na te gradove da neki ljudi koji su bili u barovima i kavanama zapravo na jedan put iz čista mira, valjda presvjedočeni snažno Duhom Svetim, počeli su padati na koljena i moliti Boga za oproštenje grijeha i da ih spasi.
Haleluja. To znači biti zapravo obučen u silu Božju. I njega također, novinari su slijedili, jedan ga je zapravo tajno slijedio da otkrije tajnu njegove sile. I znate, kad ga je slijedio ne znam nija koliko, zapravo dugo, njegov zaključak je bio da tajna njegove sile leži u satima provedenim u molitvi. Haleluja. Sati provedeni u molitvi. Kad ti moliš, molitva tebe mijenja. Kad ti moliš, molitva mijenja atmosferu u tvom životu. Kad ti moliš, molitva mijenja stvari u tvome životu. Je li to u tvome domu? Je li to u tvojoj crkvi? Je li to u tvome gradu? Ili u tvojoj zemlji? Znate, ja nikada neću zaboraviti tu situaciju. Prvi put, toliko to nisam zapazio i nisam razumio, ali sam zapazio zapravo tu razliku. Prvi put kad sam 85. godine otišao u Englesku i vratio se natrag u bivšu Jugoslaviju, osjetio sam da je drugačija atmosfera tamo i ovdje. Sjećam se, haleluja, prorok Jakov, znate, mi smo došli, izašli smo iz bivše Jugoslavije, vozimo se u autu i onda smo još uvijek u Austriji i još uvijek smo u slobodnom svijetu, znači ušli smo u slobodni svijet. Međutim, Jakov kaže, znaš što, nećemo stati u Austriji dok ne dođemo u Njemačku. I kad smo ušli u Njemačku, preko granice prešlo, onda je zaustavio auto i onda smo počeli slaviti Boga, jer je atmosfera bila drugačija. A iz Švedske, kad bi se vraćao zapravo natrag iz biblijske škole, ili tako, znate, automatski se primijeti razlika u atmosferi. Znate, gore nigdje ne čuješ ljude da psuju, da galame. Ovdje dođeš i odmah na aerodromu, znate. Ja sam znao i nedavno, mislim, bez uvrede za bilo koga, ali to je takva situacija, znate. Ja ne znam odakle sam se vraćao i ti uđeš u onaj dio gdje je naša carina, izađeš sa aviona u autobus, iz autobusa ulaziš unutra gdje je carina i da vam kažem, to je još uvijek taj komunistički mentalitet. I jedan strah zapravo i jedan pritisak. Vidim tamo ljude, znate, svi mi stojimo ondje, čekamo da prođemo carinu i ovo vam je situacija. Jednostavno ti osjetiš u zraku nekakav strah. I oni muškarci ili žene koje stoje u onim malim kućićama, stoje i gledaju te kao najvećeg mrzitelja. A hoće da im turisti dođu. A gledate ko da si najveći kriminalac i lopovi, banditi, ne znam ja što. I onda tamo se šetaju tipovi sa pendrecima i pištoljima i ne znam ja kakvim oružjem. Znate zašto su oni tamo? Da utjeraju neki strah. To je taj mentalitet, oni stvaraju takvu atmosferu. Haleluja. I to je zapravo ta situacija, to je krivo, to treba biti promijenjeno. Ja sam naglas počeo tamo govoriti pred njima, rekao, ovi su komunisti još uvijek. Haleluja. Haleluja. Međutim, sjećam se ove situacije, znate, u Upsali moliš za neke stvari i tako lako primaš odgovore na molitvu. Jednostavno je otvoreno nebo. Dođeš ovdje i moraš bubati i udarati, dok zapravo ne napraviš proboj. U Švedskoj jednostavno nije bila, u to vrijeme, sada govorimo o tom konkretnom vremenu, kad je bilo probuđenje tamo, jednostavno tako lako se pokreneš u molitvi i u slavljenju, tako lako darovi, tako lako zapravo odgovore na molitve stižu. Međutim, dođeš ovdje, osjetiš neku težinu, pritisak, nekakvu prljavštinu u atmosferi. I znate što? To treba biti mijenjano. Molitva će to naša promijeniti. Bog želi da mi to promijenimo, ali to se neće promijeniti bez molitve. To je jedna duhovna nečistoća protiv koje trebamo znati stati. Haleluja. Jednostavno znati stati. I da vam kažem, mi smo kao crkva u jednom smislu zapravo i napravili proboje u tome. Kroz naše slavljenje, kroz našu molitvu, postoji puno više slobode i čiste atmosfere zapravo ovdje kad dođeš u crkvu začiniti neke stvari. U nekim crkvama nije tako.
bez omalovažavanja bilo koga. Još uvijek kad dođeš, znate, kada je milion religioznih demona ili drugih demona tamo. Haleluja. Jednostavno, moramo razumjeti da moramo naučiti molitvi i moramo moliti da promijenimo stanje stvari. Bog se pokreće kroz našu molitvu. Je li u pitanju osobna potreba ili je u pitanju zapravo nešto što je od zajedničkog interesa za tijelo Kristove, bez molitve stvari se neće pokrenuti. Molitva leži u temelju Božjeg djelovanja. Izaija 38. poglavlje od 1. do 6. stiha za osobne stvari kaže: u one dane Ezekija se razbolio na smrt. Razbolio se smrtnom bolešću. I dođe k njemu prorok Izaija sin Amosov i reče mu: ovako veli Gospodin, uredi kuću svoju, jer ti ćeš umrijeti i nećeš ostati živ. Ezekija na to okrenu lice svojeg zidu i pomoli se Gospodu, te reče: o Gospode, molim te, spomeni se da sam pred tobom hodio u istini i predanosti srca i činio što je dobro u tvojim očima. I Ezekija briznu u gorak plać. Tada Izaji dođe ponovno riječ Gospodnja, govoreći: idi i reci Ezekiji, ovako veli Gospodin, ovako veli Gospodin Bog tvojeg oca Davida: čuo sam tvoju molitvu i vidio tvoje suze. Evo, pridodat ću tvom vijeku 15 godina, izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruke kralja Asirskoga i obranit ću ovaj grad. Haleluja. Zamislite ovu situaciju. Čovjek se na smrt razbolio. Prorok dolazi i kaže mu: našto uredi svoju kuću jer ćeš umrijeti. Piši testament, uradi što trebaš uraditi da ostaviš iza sebe čisto stanje. I ovo je stvar. Ezekija se okreće u molitvu. Neki ljudi čuju zapravo neki dekri, neku obavijest, nešto gledanje i kažu: to je to. On nije počeo plakati, on je počeo moliti prvo. Haleluja. To je jako važna stvar. Molitva može promijeniti određenu situaciju. Molitva može promijeniti tvoju situaciju. Molitva može promijeniti tvoj život. Haleluja. Ovdje Bog zapravo kaže: čuo sam tvoju molitvu. Onda kaže: dodat ću tvome vijeku još 15 godina i sjelit ću te od tvoje bolesti. I onda Bog kaže: znaš što, dat ću ti više od toga. Obranit ću grad i izbavit ću grad u kome stoluješ. Haleluja. Bog čuje molitve. Bog čuje i tvoju molitvu, haleluja. Što god je tvoja situacija, što god je zapravo netko rekao, Bog može okrenuti tu situaciju. Haleluja. Ako se okreneš prema Gospodinu, ako počneš tražiti njegovo lice, Bog može okrenuti tvoju situaciju. I ovdje kralj Ezekija prima odgovor na svoju molitvu. I to po starim zavjetom i savezom. Ako je on mogao po starim zavjetom i savezom primiti odgovor, ja sam siguran da i mi možemo. U novom savezu koji je bolji. Haleluja. I ovo je vrlo jednostavna stvar. Ja vjerujem da to svi znamo, ponekad zaboravimo i večeras to želim posjetiti na to. Đavo zna utjecaj i moć molitve. Đavo zna. I znate što? Zato ona stalno zapravo obeshrabruje glede molitve. Na koji način nas obeshrabruje? Da nam se ne da moliti. Da jednostavno molitvu negdje zaboravimo, zapostavimo, ostavimo negdje od traga. Da ne idemo zapravo u molitvu, da ne uložimo vrijeme zapravo u posredovanju pred licem Gospodnjim. I da vam kažem, nema veze jel se vi zovete Damir Šičko, ili Marijana, ili Ivan, ili Marko, ili nema veze kako se zovete, uopće nije važno. Đavo nas sve želi obeshrabriti da zapravo ne uložimo vrijeme u molitvu. Je li tako, Marko? Amen.
Haleluja. On nas nastoji obeshrabriti i mi trebamo biti svjesni toga. Zato je toliko važno disciplinirati se. Haleluja. Disciplinirati se. I kada, znaš što, ja ću ujutro odvojiti 15 minuta, pola sata. Ja ću popodne ili predveče odvojiti 15 minuta, pola sata. Netko možda može sat odvojiti. Zavisi što imaš, zavisi zapravo zašto moliš. Možda kroz cijeli dan možeš odvojiti po 5-10 minuta, 10-15 puta. Razumiješ? I uzeti vrijeme za molitvu. Napiši molitvu zapravo u svoj dnevni raspored, stavi je. Odvoji vrijeme u svom dnevnom rasporedu za molitvu. I učini sebe obveznim, učini sebe obveznom zapravo. Tada ću moliti. Tada ću se odvojiti pred lice Gospodnje. Tada ću tražiti zapravo njega da se pokrene u mome životu. I onda moli za tvoje situacije i moli također za druge situacije koje ti Bog stavlja na srce. Haleluja. Ako si slab u molitvi, dođi na zajedničku molitvu. Ako ne znaš moliti, dođi na zajedničku molitvu. Je li u pitanju ponedjeljak, je li u pitanju petak, je li u pitanju sad ovaj post i molitva koja je pred nama. Znaš što, ja vjerujem da će ti Gospodin pomoći da tvoj akumulator se napuni. Molitveni akumulator. I da ti zapravo se oslobodiš u molitvi jače. I da moliš i da tečeš zapravo pod pomazanjem Duha Svetog zajedno sa drugima. Toliko puno ljudi zapravo ne shvaća da zapravo molitveni sastanci koje imamo jesu prilika za ući dublje u molitvu, za biti jači u molitvi. Neki ljudi znaju, oni možeš naučiti. Moleći zajedno sa njima, možeš i ti naučiti zapravo izgraditi jedan prostor u molitvi gdje te Gospodin čuje, gdje te Gospodin vidi i djeluje u tvome životu. Haleluja. I želim vas ohrabriti, znači, bilo da je u pitanju ponedjeljak i petak, bilo da je u pitanju zapravo svaki dan u tjednu kad vi trebate graditi svoju osobnu molitvu, bilo da je ovaj post i molitva koja je pred nama, počni tražiti lice Gospodnje. I posebno kažem, volio bih da u ovom mjesecu napravimo odluku. Ovaj mjesec molit ću više nego što uobičajeno molim. Ovaj mjesec odvojit ću vrijeme, haleluja, u svome dnevnom rasporedu. Zacrtat ću sebi vrijeme po pola sata zapravo, jedan put, dva put ili tri put u danu, da mogu zapravo provesti vrijeme zajedno sa Gospodinom u molitvi. I ja vjerujem da će Bog početi raditi neke stvari. Snažnije u tvom životu. Ja ne znam što je to zapravo, ali znaš što, ja bih volio toliko da Gospodin usliša tvoju molitvu. Da promijeni tvoju situaciju. Da donese odgovor na želju tvoga srca ili na tvoju potrebu, što god to bilo. Haleluja. Ali znaš što, da se to dogodi jednostavno i ti i ja zajedno se trebamo pokrenuti u molitvi. I ja vjerujem da Gospodin hoće. Haleluja. Ako se ti i ja pokrenemo, kad vjeruješ ti i vjerujem ja, zajedno molimo mi, Duh Sveti će doći na sve nas. I mi ćemo se spasiti. I Zagreb će se spasiti i Hrvatska će se spasiti. Amen. Haleluja. Primate riječ? Haleluja. Oče, oslobađam ovu riječ, Gospodine. Ja molim da riječ padne na dobra srca, Gospodine. Duše Sveti, molim te, posjeti nas da ne zaboravimo, Gospodine. Haleluja. Daj nam, Gospodine, mudrost i odabir da odaberemo, Gospodine, da molimo i da idemo naprijed u one stvari koje želiš za nas. Haleluja. Haleluja. Amen. Haleluja. Koliko vas želi ovaj mjesec moliti više nego inače u mjesecu? Haleluja. Ja Gospodinu obećajem, nadam se da i vi obećajete, ovaj mjesec ću moliti više nego što molim inače. Amen. Boži blagoslov svima.